Nikšić, poznat kao grad čelika i piva, grad sa bogatom istorijom, tradicijom i kulturom, ima tendenciju da postane vodeći festivalski grad u zemlji. Veliki broj posjetilaca iz okruženja prepoznaju naš grad po kvalitetnoj muzici i sjajnoj atmosferi, koja u ljetnim danima svim generacijama predstavlja odmor za dušu i tijelo. Uočivši grad po Trebisom kao idealno mjesto za festivale, uz mogućnost promocije, ali i valorizacije svih prirodnih i kulturoloških potencijala, turistička organizacija Nikšić je i ove godine odlučila da pripremi i podrži bogat i raznovrstan program. Ono prvo što je pred nama, to su Dani Romanovih, dakle jedna manifestacija koja je onako ustanovljena prošle godine, koja će se desiti od 14. do 17. jula ove godine, a posebno izdvajam naravno koncert grupe 357 na Carevom mostu koji će biti 15. jula i koncert grupe Beogradski sindikat 16. jula na Trgu Slobode. Zatim nam slijedi Parti Bas, jedna manifestacija koja je prošle godine prvi put došla u Nikšić, dakle koja je onako dosta stara, ali po prvi put prepoznati Nikšić da treba da bude dio Parti Basa. To će biti 20. jula ispred gradske kuće, jedna onako sjajna lokacija i jako mi je drago onako da ćemo da oživimo taj plato ispred gradske kuće. Zatim 22. Blues Fort Blues Rock Festival sa značajnim imenima i međunarodne blues scene, festival koji je prošle godine također počeo i odmah pokazao da je taj međunarodni karakter onako izuzetno značajan. Tako da nastavljamo i ove godine u tom tonu, 4., 5. i 6. avgust tradicionalno Lake Fest, mogu slobodno da kažem najznačajniji, najveći rock festival u Crnoj Gori, headliner festivala Bijelo dugme, ostale izvođače uskoro moći da saznaju svi putem društvenih mreža i na našem sajtu i putem medija. Beden Fest 25. i 26. avgust i za kraj, onako mogu da kažem, festivalske sezone, festival Korzo u ulici Josipa Slade, a također ustanovljen prošle godine sa fenomenalnim reakcijama. Headliner ovogodišnjeg festivala će biti Garavi Sokak, dakle bit će jednodnevni festival i ove godine, ali izuzetno dinamičan, dosta sadržaja i za djecu. Organizatori, partneri i pokrovitelji očekuju rekordnu posjećenost na festivalima koji će privući veliki broj gostiju iz zemlje i okruženje, što potvrđuje rezervacija smještajnih kapaciteta. Smještajni kapaciteti uvijek negdje predstavljaju problem kada je Nikšić u pitanju, jer u trenutku Nikšić ima nešto oko 800 prijavljenih kreveta, što je jako malo s obzirom na sve ove događaje koje smo prijavili, iako uzmemo u obzir da je to nije jedini oblik turizma koji se u Nikšiću dešava, da je izuzetno interesantno i dinamično i kada je vam turistički turizam u pitanju i seoska domaćinstva i tako dalje i aktivni odmor, tako da kada su smještajni kapaciteti u pitanju, mogu da kažem da je gotovo, kada su hotelski smještajni kapaciteti u pitanju, mogu da kažem da je gotovo do kraja avgusta već sve popunjeno, tako da ostaje da se onako oslonimo na privatni smještaj koji je zaista fenomenalan. Nikšiću nešto preko 40 prijavljenih privatnih smještaja koji radi fenomenalan posao i nadam se zaista da ćemo moći na kraju ove sezone ili na kraju ove godine da pričamo i o nekim rekordima kada je broj dolazaka i broj noćenja u Nikšiću u pitanju. Lokalno stanovništvo, građani Crne Gore kao i posjetioci iz zemalja regiona u narednom periodu u Nikšiću mogu očekivati dobar provod uz kvalitetne zvuke i raznovrstan muzički program.